Pre svega želim da u ime grupe građana Pobeda za Mačvu izjavim najdublje saučešće porodicama poginulih na železničkoj stanici u Novom Sadu. Takođe, želim da kažem da podržavamo sve zahteve koji su izneti na protestu u Novom Sadu, koji se odnose na ostavke odgovornih i procesuiranje. Takođe, naša grupa građana podržava i sve sledeće korake i uzeće učešće u njima koji će voditi ka ostvarenju tih zahteva. Dakle, učestvovat ćemo u svim protestima, blokadama, raznim vidovima građanskih neposlušnosti, sve što bude bilo potrebno da se ostvare zahtevi ovih protesta. Svedoci smo da je korupcija u našoj zemlji doživjela monstruozne razmere i, nažalost, videli smo na ovoj situaciji u Novom Sadu da čak može odneti i ljudske živote. Ono što mi kao grupa građana radimo praktično od ulaska u lokalnu skupštinu jeste da pokušavamo da rasvetljavamo rad lokalnih organa vlasti, javnih preduzeća koja su pod kontrolom, upravo boreći se protiv eventualne korupcije. Ono što je nama na raspolaganju kao alat, da kažemo da to radimo, jesu odbornička pitanja i takođe su zahtevi za pristup informacijama od javnog značaja. To je neophodno da bi naša javnost znala o čemu se radi, da bi njihov rad bio koliko toliko javan i u tom kontekstu mi smo spremili preko 20 informacija od javnog značaja koje smo podneli organima vlasti u našoj opštini i javnim preduzećima i ustanovama koje su pod njihovom kontrolom. Naša grupa građana Pobeda za Mačvu postoji godinu dana. Za ovih godinu dana u fokusu našeg delovanja je bila borba protiv rudnika litijuma i bora u Jadru. Taj projekat životno ugrožava građane Mačve. Mi ćemo se i dalje nastaviti da borimo protiv tog projekta i protiv tog rudnika litijuma u Jadru. Takođe, paralelno sa tim, sve vreme smo pratili tokove novca. Naš budžet nije mali, ali naša opština nijedan infrastrukturni projekat od javnog značaja nije uradila za ovih 5 godina ove vlasti. Zato smo mi preko ovih informacija hteli da saznamo gde je taj novac i gde završava taj novac građana naše opštine. Ja ću pročitati zahtjeve koje smo podneli službama u opštini Bogatić. Evo ovako, prvo, turistička organizacija opštine Bogatić, tražimo da nam se dostave kopije računa koji se odnose na troškove vezane za manifestaciju Hajdučko veče u periodu od 1.1.2019. do 28.10.2024. Zatim, Kulturno-obrazovnom centru Bogatić, kopije svih računa koji se odnose na troškove reprezentacije u periodu od 1.1.2019. do 28.10.2024. godine. Takođe, Kulturno-obrazovnom centru, kopije računa koji se odnose na troškove vezano za manifestaciju Bogat Fest u periodu od 1.1.2019. do 28.10.2024. Zatim, javno-komunalnom preduzeću Bogatić, kopije računa koje se odnose na troškove reprezentacije u periodu od 1. januara 2019. do 28.10.2024. Zatim javno-komunalno preduzeće, kopija diplome Sare Dragićević koja je zaposlena u preduzeću, kao i radno mesto na koje je raspoređena, kao i kvalifikacije koje su potrebne za to radno mesto. Takođe, javno-komunalno preduzeće, kopija ugovora broj 578 od 22.4.2024. sa dobavljačem Nevena Kovačević, preduzetnik, odluke o dodeli ugovora i računi koji se odnose na ovaj ugovor, a koje je dobavljač isporučio javno-komunalnom preduzeću. Ponovo javno-komunalno preduzeće, kopije svih računa koji se odnose na dobavljača Hele STR na Veliko i Malo Bogatić u periodu od 1. januara 2019. do 28.10.2024. I dalje javno-komunalno preduzeće, sve račune koje je javno-komunalno preduzeće isporučio, javno-komunalnom preduzeću isporučio dobavljač Milano Style Print d.o.o. Bogatić u periodu od 1. januara 2019. do 28.10.2024. I dalje smo kod javno-komunalnog. Kopije računa koji se odnosi na kupovinu buldožera
TG 140, kopije računa za usluge od firme iz Rasinskog okruga u periodu od 1. januara 2023. do 28.10.2024. Javno komunalno i dalje, da nam dostave iznose novčanih naknada za prekovremene sate, kao i broj sati na koje se te naknade odnose, za vršioca dužnosti direktora, direktora tehničkog direktora i rukovodioce radnih jedinica u periodu od 1. januara 2019. do 31.10.2024. godine. Zatim, Skupštini opštini Bogatić, zahtev koji se odnosi na sledeće informacije. Tražimo da nam se dostave kopije računa koji se odnose na dobavljača Jovana Teodorović, preduzetnik Lazareva Krčma 2019, u periodu od 1. januara 2019. do 28.10.2024. Takođe, Skupštini opštini Bogatić, kopije ugovora broj 18/2024-09 i 19/2024-09 od 9.9.2024. sa dobavljača Milano Style Print, odluke o dodeli ugovora i račune koji se odnose na ovaj ugovor. I dalje, Skupština opštine Bogatić, kopije svih računa koji se odnose na troškove reprezentacije u periodu od 1.1.2019. do 28.10.2024. godine. Predsednik opštine Bogatić, kopije dokumenta koji sadrže traženu informaciju, zahtevamo da nam se dostave. Kopije računa koji se odnose na dobavljača Jovana Teodorović, preduzetnik Lazareva Krčma 2019. u periodu od 1.1.2019. do 28.10.2024. Predsednik opštine Bogatić, da se dostave svi računi koji se odnose na troškove reprezentacije u periodu od 1.1.2019. do 28.10.2024. Opštinska uprava opštine Bogatić, da nam se dostave kopije računa koje se odnose na dobavljača Jovana Teodorović, Lazareva Krčma 2019. u periodu od 1. januara 2019. do 28.10.2024. Zatim, opštinskoj upravi opštine Bogatić, da nam se dostave kopije svih računa koji se odnose na dobavljača Hele STR na Veliko i Malo, Bogatić, u periodu od 1.1.2019. do 28.10.2024. godine. Opštinska uprava opštine Bogatić, kopije ugovora broj 299/2024-06 od 9.10.2024. sa dobavljačem Dragan Knežević, preduzetnik, odluke o dodeli ugovora i računa koji se odnose na ovaj ugovor. I dalje, opštinska uprava opštine Bogatić, zahtev da nam se dostave kopije svih računa koji se odnose na troškove reprezentacije u periodu od 1.1.2019. do 28.10.2024. godine. Opštinska uprava, kopije ugovora broj 145/2024-06 od 24.5.2024. sa dobavljačem Kapljica Bogatić, odluke o dodeli ugovora i račune koji se odnose na ovaj ugovor. Opštinska uprava Bogatić, ugovor broj 262/2024-06 od 30.8.2024. sa dobavljačem Carski konak, i kao i ugovora 85/2024-06 od 1.4.2024. sa istim dobavljačem, odluke o dodeli ugovora i račune koji se odnose na ovaj ugovor. Opštinska uprava, ugovor broj 305/2024-06 od 6.9.2024. sa dobavljačem Milano Style Print d.o.o. Bogatić, odluke o dodeli ugovora i račune koji se odnose na ovaj ugovor. Imamo zahtev načelnik odeljenja za urbanizam opštine Bogatić. Zahtevam da nam se dostavi datum kada je urađen projekat za predškolsku ustanovu u Badovincima, a koji se nalazi u planu za razvoj opštine Bogatić 2024-2030. godine. I dalje, načelnik odeljenja za urbanizam opštine Bogatić, zahtevamo da nam se dostavi kopija projekta vodovodne mreže koja se odnosi na izgradnju vodovoda Bogatić-Klenje-Badovinci. Na osnovu člana 15 Zakona o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja, rok za dostavljanje informacije je 15 dana,
izuzetno zbog obima dokumentacije, on može biti produžen na 40 dana. Neke informacije, opštinska uprava i javno komunalno preduzeće su nam tražili produženje roka na 40 dana i to je krajnji rok do kada mi treba dobijemo ove informacije. Sve informacije moraju biti pravovremene, potpune i verodostojne. Ukoliko nešto ne bude ispunjeno, naš pravni tim će preduzeti adekvatne korake.